Ukradena, na osveta I blagoslovljeno tlo. You can park in the back of the sanctuary and then go directly to the sanctuary for praying. Look at that. Puna gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada I na času smrti naše. Amen. Zdrav Marijo, milosti puna gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada I na času smrti naše. Amen. Zdrav Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada I na času smrti naše. Zdrav Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdrav Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdrav Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu I Sinu I Duhu Svetom. Kako bi vaše nam večer, tako I sada I vas, pa I vijek vijekova. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, osvoj nas od paklenog ognja I dovedi u raj sve duše, osobito one koji imaju najpotrebnije Tvoje ime.